U Novom Sadu preminuo 62-godišnji pacijent iz Kikinde. Broj novoobolelih značajno je skočio u prethodnih 48 sati, a prema najavama stručnjaka, najteži dani u našoj zemlji tek se očekuju. Zbog toga je vlada Srbije uvela nove mere u pokušaju da spreči širenje zaraze, dok su montažne bolnice spremne u Beogradu, Nišu i Novom Sadu. Opštinski štab za vanredne situacije priprema 10.000 paketa za penzionere sa primanjima manjim od 30.000 dinara i uskoro kreće podela po svim mestima Staropazovačke opštine. Do sada je isporučeno više od 2.000 paketa najugroženijim građanima, obavljeno je više od 4.000 razgovora preko kontakt centra, volonteri su intervenisali više od 500 puta i podeljeno je više od 5.000 maski i rukavica. Javna preduzeća, čistoće i vodovodi kanalizacije sprovode pojačane aktivnosti u vidu brige o čistoći po mestima, kao i dezinfekciji i pranju ulica, a uvedene su i dodatne vanredne autobuske linije za prevoz zdravstvenih radnika koji rade u zdravstvenim ustanovama u Beogradu. Opštinski štab za vanredne situacije u svom saopštenju poručuje sugrađanima da je zajednički najvažniji zadatak da poštujemo i ispunjavamo preporuke i odredbe vlade Republike Srbije, Ministarstva zdravlja i domaćih i stranih medicinskih stručnjaka. Poručuje građanima da treba imati odgovornosti i za sebe i za druge, a koliko će ovo trajati zavisi od svih nas i da ostanu kod kuće radi sebe i drugih oko sebe. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su još 3 osobe zbog nepoštovanja mere zabrana kretanja u toku policijskog časa, saznaje RTV Stara Pazova. Sve uhapšene očekuje procesuiranje u skraćenom postupku. Inače, od sinoć policija, pored redovnih patrola, meru zabrane kretanja u toku policijskog časa kontroliše i dronom, i to u svim mestima Staropazovačke opštine. Upravo je sinoć u Staroj Pazovi privedeno lice jer je vozilo automobil u vreme policijskog časa. Prilikom privođenja ustanovljeno je da ima 0,9 promila alkohola u krvi. Građanima starijim od 65 godina jutros je omogućena kupovina namirnica i drugih potrepština u periodu od 4 do 7 ujutru. Interesovanje starijih građana na teritoriji naše opštine bilo je jednako veliko kao i prošle nedelje. I ovoga puta organizacija je bila dobra, saznajemo iz marketa Univer Export, Maxi i Dis, koji su jutros otvorili svoje objekte u Staroj i Novoj Pazovi i Novim Banovcima. Nakon novog upustva Srpske pravoslavne crkve u hramovima se danas služila liturgija bez prisustva vernika, a manji broj vernika je ipak došao ispred hramova da osluša liturgiju, uglavnom poštujući propisano rastojanje od 2 metra. Vreme danas mestimično oblačno sa temperaturom do 18 stepeni, sutra hladnije, ujutru 1 stepen, a preko dana do 12 stepeni. Od utorka opet kiša.